Na međunarodnoj biciklističkoj trci Bijeljina-Beograd Goran Cerović je ostvario dobar rezultat sa zaostatkom od 45 sekundi za prvoplasiranim. Da nije imao peh 3 km prije cilja, zaostatak bi bio manji. Biciklista iz Pljevalja Goran Cerović pokazuje da bi mogao uskoro biti član i svjetskog vrha. Otkako je prešao u Partizan i počeo ozbiljnije sa trenažnim procesom, postiže sve bolje rezultate. Nedavno je na međunarodnoj biciklističkoj trci Bijeljina-Beograd u dužini 132 km, čija je prosječna brzina po etapi 46 km, bio 77. od 180 učesnika. Inače, na trci je učestvovalo 25 država. Goran Cerović za pobjednikom je zaostao 48 sekundi. Mogao je postići mnogo bolji rezultat, međutim, 3 km od cilja velika grupa biciklista je pala. Goran Cerović je srećom uspio da zaobiđe te bicikliste i ipak dođe do cilja. Sprintao je da bi stigao prvu grupu, ali nije imao snage za završni sprint. 1. maja Goran Cerović ima sljedeću trku. Očekuje se još bolji rezultat od njega. Inače, možemo da kažemo da je Goran Cerović zvanično postao prvi biciklista Partizana. Tako da zaostatak od 45 sekundi za pobjednikom čuvenim biciklistom Matejom Mugerlijom nije veliki, ako se uzme u obzir peh koji je imao prije cilja. Cerović je u izjavi za našu televiziju kazao da na prvomajskoj trci očekuje plasman među prvih 30 takmičara.